svakoga dana tokom trajanja Mundo Basketa. Na Sport klubu 1 pratite Sport Light Specijal Igora Miklje. Specijalno za vas, mečeve sa svetskog prvenstva u košarci analiziraju i komentarišu specijalni gosti Zmago Sagadin, Ivo Nakić, Aleksandar Trifunović i Duško Vujošević. Sport Light Specijal svakoga dana od 25. avgusta do 10. septembra, od 19 do 21, samo na Sport klubu 1.